Slovenija je 1. januara preuzela ulogu kontakt zemlje za NATO u Crnoj Gori. Ambasador te zemlje u Podgorici Jernej Videtić u razgovoru sa ministrom vanjskih poslova i evropskih integracija Milanom Roćinom najavio je konkretnu podršku našoj zemlji na njenom putu ka Briselu. Roćin i Videtić saglasni su da će ta saradnja dodatno ojačati odlične odnose dvije zemlje.